Ako? Kako? Koji su smjer? Košta. Meni je samo svejedno zbog vas, ali najgore je što će ovi, što nisu krivi ni za šta nastradati. Zajedno s vama idiotima što to radi. Ako ti misliš da to možeš raditi na sjači, izađi ovdje, pa ajde da se pobijemo ovdje. Ako misliš, ajde. A to ko je taj napravio, to je najveći idiot što postoji. I nek mu bude na čast to. Ako vi ćete kad dođete na uspjeni, pa ste vi to šta i kako. Samo se vi igrajte. Još nešto da vam kažem, utorak 3. nema vježbi, tek su 10. za 15 dana. I to od 8 sati do 15 do 12 sa jednom pauzom i od 15 do 30 do sve dok ne završimo, pređemo, a 17. ćemo ponavljati. A 18. će vjerovatno biti drugi parcijalni. Jasno? Jasno. Sada napišite, mora biti od minus beskonačno do plus beskonačno, lambda napolje minus x apsolutno, dx jednako i 1. To je uslov koji mora zadovoljiti funkcija gustine. To je lambda puta